Pa imam nekoliko pitanja. Prvo, da li su u budžetu predviđena sredstva za ublažavanje procesa posljedica koronavirusa u industriji, turizmu? Znamo da je 80, hoteli bilježe već 80%-tni pad, a također i za izvozno orijentirane firme. Drugo, da li su predviđena sredstva za povezivanje južne longitudinale, odnosno izmještanje zgrade u Grbavičkoj, koja već godinama stoji? Očigledno je da je tu jedno slijepo crijevo u saobraćaju i da je to planirano, ali nikako da se to nit pokrene, ni da se sredstva planiraju. Za ministra za boračka pitanja, kad ćemo dobiti spomen kompleks Palim na Žući? Iz godine u godinu, to smo mi prošle godine postavljao, evo i ove, nikako da se krene sa ovim. Pitanje imam, koliko sam vidio, da su određena financijska sredstva predviđena za grad skinuta, pa bih volio malo da mi se obrazloži, ako može, zbog čega. Na današnjoj sjednici smo usvojili zaključak kojim se po procjenama predviđaju gubici u određenim javnim komunalnim firmama. Na primjer, po procjenama Sarajevo šume će u naredna 3 mjeseca imati gubitak 1 milion konvertibilnih maraka, a ne znam informacije po drugim firmama, tako da me interesuje da li su i ta sredstva već planirana za sanaciju tih kantonalnih javnih firmi. I zadnje, da li ste već predvidjeli sredstva u budžetu za isplatu po tužbama na osnovu zaključaka kojim se su poništeni već objavljeni konkursi za zapošljavanje u firmama? Hvala.